To od početka nije radilo ili? A od kad su je promenili? A? Od kad je promenjena nije... Kako su menjali nije, a ova ranija što je bila sjelica? Ništa smo imali problemi s njom. Ali umeđu vremena su je sanirali, međutim kad promeniš ove led sjelice... Preneću je ovo. Ništa... Dimitrija Tucović. To je koji broj, komšija? To je 15-13. Pet? 15-13. Tu je... Aha.